Tradicionalni međunarodni odbojkaški volej Trend Camp, jedan od najprofesionalnijih i najkvalitetnijih u ovom delu Evrope, uspešno se već dugi niz godina održava u Kosjeriću u Srbiji i po treći put za redom u Samohovu u Bugarskoj. Kosjerić, grad od 4500 stanovnika, nalazi se u zapadnoj Srbiji, u Zlatiborskom okrugu, na 135 km od Beograda. Mrežom kvalitetnih puteva povezan je sa svim delovima naše zemlje i regiona. Samokov, najveći grad u Sofijskoj oblasti, sa oko 30.000 stanovnika, nalazi se na jugozapadu Bugarske, između planina Rila i Vitoše, na 55 km od glavnog grada, Sofije. Zbog svojih povoljnih geografskih položaja, nadmorske visine, izuzetnih klimatskih i infrastrukturnih uslova, i Kosjerić i Samokov idealni su za sve vrste fizičkih aktivnosti i pripreme mladih sportista, pa su zbog toga od strane organizatora i izabrani za sedišta kampa. Učesnici kampa su u Kosjeriću, smešteni u hotelu Olimpik sa tri zvezdice, koji se nalazi u samom centru grada i pruža sav potreban komfor za smeštaj i boravak. U osnovi je namenjen i najsavremenije opremljen za kongresni i sportski turizam, a u neposrednoj blizini hotela i na raspolaganju učesnicima nalazi se olimpijski bazen. Hotel Olimpik nudi vrhunsku uslugu i veliki izbor sadržaja za zabavu, a raspolaže i ekskluzivnim aperitiv barom, suvenir šopom, seminar salom, salonom lepote, prostranom letnjom baštom i posebnim kutkom koji zauzima volej trend shop, u kome se mogu kupiti ekskluzivni suveniri i kompletna oprema za trening sa prepoznatljivim obeležjima i originalnim logom volej trend kampa. U sklopu hotela nalazi se restoran koji za ovu priliku nudi mogućnost posebnih obroka i priprema sportistima prilagođenu pojačanu ishranu. Učesnicima kampa su na raspolaganju trokrevetne i četvorokrevetne sobe opremljene klima uređajima, kablovskom televizijom, telefonom, interfonom i Wi-Fi internet konekcijom. Učesnici kampa su u Samokovu smešteni u hotelu Kestenite, koji nudi neverovatnu udobnost i vrhunsku uslugu, a u ponudi ima i fitness centar, saunu kao i besplatni bežični internet. U sklopu hotela se takođe nalazi restoran koji nudi sportistima prilagođenu pojačanu ishranu. Internacionalnu notu kampu daje učešće mladih odbojkaša i trenera iz celog sveta. Na njemu su do sada učestvovali sportisti iz 33 zemlje: Grčke, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Belgije, Nemačke, Rusije, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Sjedinjenih Američkih Država, Kanade i mnogih drugih. Treninzi se u Kosjeriću održavaju dva i tri puta dnevno u najmodernijoj, impozantnoj sportskoj hali, konstruisanoj po svim najvišim evropskim arhitektonskim standardima, koja se takođe nalazi u samom centru grada, nedaleko od hotela. Sportska hala pruža vrhunske uslove i ima sve prateće sadržaje za boravak i rad sportista i organizovanje najrazličitijih sportskih aktivnosti. U Samokovu važi identičan standardizovan režim treninga kao i u Kosjeriću, koji se održavaju u modernoj višenamjenskoj sportskoj hali Arena Samokov, koja je opremljena za takmičenje najvišeg međunarodnog ranga. Hala ima 2000 sedećih mesta za gledaoce, moderno uređene slačionice, salu za obuku sa najmodernijom sportskom opremom, kao i prostor za pres konferencije.
treninzima rukovodi profesionalni tim vrhunskih stručnjaka i najboljih trenera zemlje i regiona sa međunarodnom reputacijom. Obavezan sadržaj kampa je svakodnevni nadzor lekara i fizioterapeuta 24 sata dnevno za sve vreme trajanja kampa. Program Volley Trend Kampa čine opšti kamp, kamp plus, kamp fizičke pripreme, kamp individualne pripreme, kamp oporavka od povreda, kamp edukacije trenera i stručnih predavanja, pro kamp, kamp za klubove, Volley Trend turniri i pripreme sportista za Ameriku. Neizostavni učesnici kampa su njegovi promoteri, vrhunski sportisti sa zavidnim ličnim, klubskim i reprezentativnim karijerama. Na kampu su do sada kao promoteri učestvovali Milena Rašić, Ana Antonijević, Ana Lazarević, Jovana Vesović, Aleksandra Crnčević, Suzana Ćebić, Nikola Kovačević, Nemanja Radović, Gabriela Cvetanova, Viktorija Grigorova. Pored navedenog, dodatni sadržaj kampa još čine program rada kampa koji je napravljen u režimu kućnog reda i neizostavno važi za sve kampere, program ustajanja, obroka, treninga, razonode i obaveznog odmora, motorička testiranja i osnovna morfološka merenja, zabavni program i bazen, završno veče i dodela priznanja, nagrada i poklona. Na kraju, ali ne kao najmanje bitan, je nezaobilazni sastavni deo kampa. Maskota kampa. Lav. Voli.